Euharistija je novi bazam, spomen Kristove smrti i uskrsnuća, kada je Krist slavno prešao s ovoga svijeta k Ocu. Njoj je stara židovska paska bila navještaj i priprava. Kad god slavimo Euharistiju, mi snagom Kristove smrti i uskrsnuća također prelazimo s njime iz grijeha u nevinost, iz ropstva u slobodu i smrti u život. Oslobođeni Kristovim bazmom, prinesimo mu dostojnu hvalu. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Navještaj svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Kada dođe dan beskvasnih kruhova u koji je trebalo žrtvovati pasku, posla Isus Petra i Ivana i reče: hajdete, pripravite nam da blagujemo pasku. Kada dođe čas, sjede Isus za stol i apostoli s njim. I reče im: svom sam dušom čeznuo ovu pasku blagovati s vama prije svoje muke. Jer kaže vam, neću je više blagovati dok se ona ne završi u kraljevstvu Božjem. I uze čašu, zahvali i reče: uzmite je i razdijelite među sobom, jer kaže vam, ne, neću više piti od roda trsova dok kraljevstvo Božje ne dođe. I uze kruh, zahvali, razlomi i dade im govoreći: ovo je tijelo moje koje se za vas predaje. Ovo činite meni na spomen. Tako i čašu, pošto večeraše, govoreći: ova čaša novi je savez u mojoj krvi, koja se za vas prolijeva. Riječ Gospodnja. Da i rata, oslobodi nas, Gospodine. Dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama. Kao što se u tebe uzamo. Gospodine, usliši molitvu moju. I vapaj moj tebi neka dođe. Slovi Gospodine Bože svemogući ovo mjesto, da bude u njemu zdravlje, čistoća, pobjedna krijepost, poniznost, dobrota i blagost, potpuno izvršivanje zakona i zahvaljivanje Bogu, Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. I neka ovaj blagoslov ostane na ovom mjestu i na njegovim stanovnicima sada i uvijek. Dignimo koljena. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i na plodove zemlje i ostao vas da. Amen.